Kada sam pre 10 godina objavio knjigu Čovjek je više od ljudskog resursa, put kojim se teže ide, nisam mogao da verujem da će biti danas aktuelnija nego te godine. Upravo žurio sam da je objavim misleći da će već naredne godine izgubiti na snazi i da će biti bespredmetno njeno objavljivanje. Vreme je pokazalo da je ona danas aktuelnija nego pre 10 godina i da danas većina može da prati to šta je u knjizi bilo saopšteno. Ono na čemu je knjiga temeljno napravljena jeste razrada dela Dostojevskog, u prvom redu Velikog inkvizitora, u kojoj je Dostojevski objasnio da čovjeka uopšte ne dotiče priča o slobodi. On je čovjek mase i on traga za sigurnošću. Tri su velike dileme koje čovjek želi da reši u toku svog života. Prva je da sazna ko će mu dati hlebove, to je ekonomska sloboda. Druga je dilema ili težnja da se oslobodi unutrašnjih frustracija i nesigurnosti, ko će ga osloboditi, dakle, i poslednje sumnje, a to je psihološka sloboda. I treća je ko će ga osloboditi strahova od ratova i velikih napetosti, a to je politička sloboda. I u okviru ta tri velika znaka pitanja prolazi čovjekov život i pokušaj da se u svemu tome snađe. Knjiga je sastavljena od 312 strana, preko 50 ilustracija, preko 30 fotografija, desetina matematičkih iskaza i grafikona. U knjizi su objašnjene sve važne dileme koje danas ima svaki roditelj, svako dete, svaka kompanija, jer svi oni zajedno tragaju za time da dođu do odgovora na pitanje kako postati uspešan i srećan. Dakle, u srcu sistema u kome mi danas živimo nalazi se preduzetnik, a taj preduzetnik je potpuna nepoznanica za većinu današnjih ljudi u Srbiji. To je ta stvar koja je precizno definisana u knjizi. Knjigu možete poručiti i danas na istu adresu na pusonja6gmail.com po istoj ceni od 1000 dinara. Hvala vam.